Fudbaleri Radničkog iz Šida krenuli su sa pripremama za prolećni deo prvenstva u Srpskoj ligi Grupa Vojvodina. Šiđani su jesen okončali na 8. mestu sa 21. osvojenim bodom, a navijači očekuju da će u nastavku prvenstva Radnički krenuti ka gornjem delu tabele. Očekujem da se dobro pripremimo za ovaj drugi deo, bar na tom fizičkom planu. Nadam se da ćemo imati više igrača u odnosu na prošli deo, jer smo tu bili u velikom deficitu i samo iz velikog broja igrača, iz dobre konkurencije, iz dobre spreme izlazi kvalitet. Nadam se da ćemo to u ovom drugom delu postići. Nadam se da ćemo odigrati 7 do 10 utakmica, već smo neke zakazali. Znamo da ćemo 13. igrati ovdje sa Bačkom iz Palanke. Ove druge ćemo u ovom periodu zakazivati. Trebamo da vidimo, igramo kup na području Srema. Kad je ta utakmica, od toga će mi se zavisiti s kim ćemo se dogovarati i kada. Tako da nadam se da ćemo odigrati 7, 8 do 10 utakmica. Iako je ekipu u pauzi između dve polusezone napustio jedan od najiskusnijih prvotimaca, štoper Darko Lovrić, u šidskom trećeligašu očekuju da će odbrana tima i dalje ostati jedna od najboljih u ligi. Što se tiče ambicija, trebali da budemo među prvih 6-7 ekipe, jer tu nam je mjesto. Pripreme su počele, treba se dobro pripremiti. Igrački kadar ćemo još da vidimo do kraja ko će ostati, ko šta i kako, ali znači negdje do 7. mjesta mislim da je to realno za našu ekipu. Što se tiče novih igrača, tu su u Grumiću, već smo igrali zajedno dugo i bili su u Radničkom odlaze, tako da se poznajemo dosta dobro. A što se tiče odbrane, radit ćemo, trenirat ćemo što bolje da se pripremimo. Cela ekipa mora da radi dobro, ne samo odbrana, nego cela ekipa, da bi to ličilo na nešto. Ceo pripremni period Radnički će sprovesti na gradskom stadionu u Šidu i u sportskom centru Zeleni pojas, a uprava kluba obećava da će i u nastavku prvenstva igrači imati optimalne uslove za takmičenje. Svim igračima će biti omogućen kvalitetan rad. Verujem da će Vladimir Jocić sa svojim iskustvom i svojim znanjem da dobro i pripremi tim, u smislu i fizičkim i psihičkim, i znači da će se pružiti ovdje kvalitetne partije. Uslove Šid kao grad ima, znači ovaj naš stadion je, mislim, za ovaj rang takmičenja dobar. Kao što znate, imamo i još jedan teren na Zelenom pojasu, kao i stazu ovdje u parku, znači imamo halu na raspolaganju i još jednu salu, znači maksimalne uslovi da će se ovaj naš tim maksimalno i dobro pripremiti. Inače, do početka prolećnog dela prvenstva, 12. marta, Šiđani će odigrati nekoliko prijateljskih utakmica, a prva će biti na gradskom stadionu u Šidu sa prvoligašem Bačkom iz Bačke Palanke.